And please, when you step out to wait, just talk to each other, we're going to pretty soon go to the house. This is Vasco. This is Vasco, you know. This is Vasco, you know. This is Vasco, you know. Heavenly grace. Over at the time I could remember. This is Vasco, you know. Come on, Rodemo. This is Vasco. Christ is risen, my brother. How are you? I'm well. Great. This is Vasco. Very easy to talk to me, no. This is Vasco. Sebele moje, ti su svaske, sa svim timen dobro. Broj ljudi na broj, ajmo. Ti su svaske se. Ti su svaske se, ti mi dobro. Je ovo, Dragana? Da. Kako se mi ugodi? Ti su svaske se. Ti dobar. Ti dobar, ti su svaske. Pa ne mogu ja ljude pozdraviti, da ti mene na kosa, šta je? Pa gdje si ti meni, a? Ti su svaske se. Ti su svaske se. Hristos Vaskrse, reći ovdje svima da idemo, poslije idemo tamo, sjedamo i vidim što nema pića, Hristos Vaskrse, Hristos Vaskrse, rode moje, Hristos Vaskrse, rode moje, gdje su mi, Hristos Vaskrse, jesi mi kona su mi se, Hristos Vaskrse, imen dugo djete, jesu, Hristos Vaskrse, ti mi dobro. Christ is in there, Hristos a ne. You grow up, so that he is here. Hristos a ne. Zadnji, my brother, Hristos a ne. Hristos a ne. Tell him. Hristos Vaskrse, rode moj. Da ga naučimo grški, a? We're gonna teach him this. Kava, kava, a? Hristos Vaskrse, rode moj, si ti mi dobro. Hristos Vaskrse, si ti mi dobro, rode moj. Kaj si izvijem? Kaj si izvijem? Kaj si izvijem? Kaj si izvijem? Kaj si izvijem, my brother, how are you? Nije draga, nije greša, je mirka. Kaj si izvijte, moj brate? Hristos Vaskrse, kaj si izvijte? Je ti vidio? Yes, kaj si izvijte. Give Jesus. I know. Kaj si izvijte? Kaj si izvijte, brate? Janis, je doma, kaj? Hristos Vaskrse, rođe. Život darovao, Hristos voskrese iz mrtvih,
Smrti usme popravi, suživo groblje život darova. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, nije prisnio vijek i vijeku, amin. Gospodi pomene, Gospodi pomene, Gospodi pomene. Hriste Bože, blagoslovi, ja si piti rabo Tvoj, svi Duhom Tvoj svijati. Tek dani prisnio vijek i vijeku. Amin. Izvolite, prijatno, Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Ako Bog da, na dogodne Vaskrse u završenom hramu, pa da napravimo malo bolje prostore za hranu. Hoćemo! Evo, ajde!